مدرانه با اونم ميست نورم يسبوني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش
العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. آمنا بالله وصدق الله مولانا العظيم. U ime Allaha milostivog samilosnog. Oni koji nisu vjerovali, u gomilama će u džehennem biti natjerani. I kad do njega dođu, kapije njegove će se pootvarati i čuvari njegovi će ih upitati: zar vam nisu dolazili naši poslanici koji su vam ajete gospodara vašeg kazivali i opominjali vas da ćete ovaj vaš dan doživjeti? Jesu, reći će oni, ali još je davno određeno da će nevjernici kažnjeni biti. I reći će se: ulazite na džehennemske kapije, vječno ćete u njemu boraviti, grozna li prebivališta onima koji su se oholili. A onima koji su se gospodara svoga bojali, u povorkama će u džennet biti povedeni. I kad do njega dođu, a kapije njegove već širom otvorene, čuvari njegovi će im reći: mir vama, od grijeha ste čisti, zato uđite u njeg, u njemu ćete vječno boraviti. I oni će reći: hvala Allahu koji nam je obećanje svoje ispunio i u džennetu nam mjesto darovao da se u njemu nastanimo gdje hoćemo. Divne li nagrade onima koji su se trudili. I vidjet ćeš meleke kako prijestol okružuju veličajući i hvaleći gospodara svoga, i svima će se po pravdi presuditi i reći će se: hvaljen neka je Allah, gospodar svjetova. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Merhaba ya šehra siyam, merhaba merhaba ya šehra Ramadan, merhaba مرحبا يا شهر ليلة البدر وليلة القدر، مرحبا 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 يا شهر الغفران، مرحبا. Tvojim sjajem obasjan, cijeli svemir nasmijan, ko ružičnjak nasmijan, hej mubarek Ramazan. Među 12 mjeseci kao sunce sijaš ti, Kur'an sađe u tebi, hej mubarek, hej mubarek.
Ramazan, Ramazan. Kur'an uče hafizi, vazkazuju vaizi, to su tvoji bulbuli, hej Mubarek Ramazan. To su tvoji bulbuli, hej Mubarek Ramazan. Prva trećina rahmet, a druga je magfiret. Treća sami selamet, hej Mubarek Ramazan. Treća sami selamet, hej Mubarek Ramazan. Svi mjeseci car si ti, utočište griješni, od dženneta ključ si ti, hej Mubarek Ramazan. Od dženneta ključ si ti, hej Mubarek Ramazan. Selim sam i želio pohvale ti kazati, učini mu šefat, hej Mubarek Ramazan. Učini mu šefat, hej Mubarek Ramazan. Da je Bosna od dženneta dio, Mostar grad bi džennet bašća bio, Sarajevo džennetska kapija, Banja Luka džennetska avlija, Sarajevo džennetska kapija, Banja Luka džennetska avlija. Kevser vrelo na buni bi bilo, u Bihaću podne bi učilo, u travniku sabah se klanjao, ajva s vodom abdest uzimao. U travniku sabah se klanjao, ajva s vodom abdest uzimao. Moj Allahu, hvala tebi sada, cijela Bosna, cijela Bosna, na seđdu ti pada. Akšam namaz u Tuzli bi bio, Kur'an bi se u Pruscu učio, u Vakufu kurban bi se klao, u Zenici mevlud održao, u Vakufu kurban bi se klao, u Zenici mevlud održao, u Goraždu jacija bi bila,
seđda bi se u foči činila, više gradom džennet nur bi sjao, a u žepi Allah veličao. Više gradom džennet nur bi sjao, a u žepi Allah veličao. Moj Allahu, hvala tebi sada, cijela Bosna na seđdu ti pada. Cijela Bosna na seđdu ti pada. Selam alejkum, braćo i sestre. Nešto ste mi zajfili ko da postijete danas, ali izgleda da postijemo svi. Sad zamislite kako je meni ovdje post, ne smiješ se ni vode napita, treba učiti. Drago mi je da vas vidim večeras u ovolikom broju, selamim vas i molim vas da jednim aplauzom nagradimo organizatore večerašnjeg skupa. Da ih Allah nagradi i da večeras, ako Bog da, odavde izađemo sa mnogo dobrih dijela, sa mnogo lijepih emocija i utisaka. U tom smislu, evo samo sam imao potrebu da vas na početku poselamim i da vam kažem da ako Bog da uživate u nastavku programa, a nadam se da ćemo svi zajedno ako Bog da uživati, obzirom da smo svi u postu, Allaha dželešanuhu molimo da nam i ukabuli današnji dan posta i da ako Bog da i lijepo, evo večerašnje ovo večer privedemo ako Bog da i kraju. Da vas Allah nagradi, selam alejkum. Draga braćo, cijenjene sestre, uvažena ulemo, cijenjeni gosti iz Strasbura, iz Luksemburga, iz Pariza, iz drugih krajeva Francuske, assalamu alaikum i dobro nam došli na naš večerašnji iftar i donatorsko večer. Kada smo počinjali sa projektom Dženata prije nešto malo više od godinu dana, nismo mogli ni zamisliti da će se stvari odvijati ovako velikom brzinom. Niti da ćemo okupiti ovako velik broj ljudi u tako kratkom vremenskom periodu. Iako je bilo više pokušaja u prošlosti da se osnuje dženat, nažalost nije uspijevalo tim namjerama, jer je prije svega falilo kolektivnog pristupa toj obavezi. Dženat nije nešto što par pojedinaca može iznijeti na svojim leđima, već obaveza koja se može ispuniti samo ako se ispravno podijeli na kolektivnom nivou. Danas i kroz niz drugih događaja u organizaciji ovog dženata pokazali smo da smo kao zajednica i više nego spremni za ovakav projekat. Osjećamo da su ljudi prepoznali bitnost dženata, bitnost safa, bitnost kvalitetnog druženja. I stoga smo došli i do ove etape gdje smo u potrebi da pribavimo sebi prostorije kako bismo nastavili djelovati u ispravnom pravcu uspjeha. Svjesni smo da moramo sebi izgraditi instituciju koja će ispuniti naše potrebe, okupiti Bošnjake u jedan sav te obezbijediti zdravo okruženje odrastanja za naše najmlađe generacije i buduće naraštaje. Večerašnji iftar, donatorska večer su podsjetnik da je najbolje u zajednici, da je najbolje s ljudima koji nas razumiju i koje razumijemo bez da se moramo objašnjavati i pravdati. Na nama je da se trudimo i ulažemo napore kako bi ovakvih trenutaka bilo što više u budućnosti. Da bi večerašnji ugođaj bio još ljepši, mi smo pripremili program. Ja bih za početak
pozvao našeg predsjednika Mirnija Samujića da vam se obrati. Mirnija se. Bismillah. Uvažena ulemo, cijenjeni gosti, draga braćo i sestre, eselamu alejkum i dobro nam došli. Kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa vjernicima dolazio u novo mjesto, kada bi osnivao muslimansku zajednicu u novom mjestu, prioritet davao dvema stvarima, a to su džamija i tržnica. Džamija predstavlja duhovnu stranu čovjeka te sve ono, njegovu vjeru i njegov intelekt. S druge strane, tržnica predstavlja ekonomiju, rad, novac, poslovanje, te sve ono što je čovjeku potrebno da živi normalnim životom. Ova spona između duhovnog i svjetovnog, gdje jedno bez drugog ne može, predstavlja poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem okvirno tumačenje ljudskog života i njegove svrhe. Čak možemo kazati da džamija predstavlja glavu, razum, intelekt, a s druge radi ono što mu glava naredi, to jest ono što mu razum smatra ispravnim. Prve generacije bošnjačkih doseljenika stigle su na ovih prostore prije otprilike 20 godina. I kako je vrijeme prolazilo, broj Bošnjaka je rastao. Domaćini smo poznati kao vrijedan narod, radan narod, narod koji se brine o svojim porodicima i poštuje javni red i mir. Mi smo dakle kao narod uvjet tržnice zadovoljili. Međutim, fali nam uvjet džamije, fali nam duhovni centar koji će da okupi bošnjačko tijelo te da ga usmjeri putem vjere, putem znanja, putem učenosti, putem zajedničkih vrijednosti. Na putu smo i da taj uspjeh zadovoljimo. Ovaj džemat je osnovan prije malo jače od godinu dana i veoma brzo se nametnuo kao subjekat koji okuplja Bošnjake. Ali da bismo u potpunosti ispunili i ovaj uvjet, potrebne su nam prostorije. I na nama je da uz Allahovu pomoć priđemo i ovu prepreku. Nalazimo se u zadnjoj trećini Ramazana, možda je večeras noć kadra, noć sudbine, noć odredbe, pa neka naš trud bude dokaz kod Allaha da smo kao zajednica dostojni sudbine, da budemo okupljeni oko jednog džemata, u zajedničkim safovima da budemo okupljeni oko zajedničkih vrijednosti. Insan ne smije hodati sam bez glave, ne smije hodati bez braće i vjernika. Njemu je mjesto u džematu, u safu. Jer jedino džemat mu je garant da kroz život kroči ispravnim putem, te da svojim udovima stvara ono što će mu koristiti na ova svijeta i omogućiti mu lijepu završnicu. Braćo i sestre, suzbijemo safove, okupimo se s Allahovog užeta te živimo životom onako kako naš gospodar od nas traži. Esselamu alejkum, Allah vam dao svako dobro. A našem predsjedniku, sada ja bih pozvao predsjednika Islamske zajednice Bošnjaka Francuske, gospodina Štefana Ličina, da vas obrati. Draga i poštovana braćo, cijenjene sestre, Esselamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo, da iskoristim priliku da vas poselamim, da prenesem selame od naše braće Bošnjaka i Albanaca i naše braće Bošnjaka iz Pariza, Miluza, Besansona, Ansija, Tonona, Kluza i sinoć nisam bio u prilici da budem u stvari večeras u Lijonu i evo Isa Efendija će posle prenijeti selame od naše braće iz Strasbura. Svi se interesuju za vas, pitaju, ako Bog da inša Allah pružaju podršku i ja kao neko koji podugo je u ovim vodama mislio sam da dođem da nešto od svojih iskustava prenesem ovom odboru, ali iskreno sam
zadivljen sa ovom prisutnošću vašom, pa će po Bog da posle morat njih da pitam kako oni rade da ja nešto naučim. Izuzetno sam srećan i zadovoljan što vas vidim u ovolikom broju i pošto ja imam iskustvo, znam namenu ove večeri, nekada su dolazili iz Sandžaka, iz Bosne, kada je bilo vrijeme da sakupljaju Sergije, pare za razne projekte, pa ono kad su tek počeli dolaziti, mnogi bi bili malo stegnuti u grču, čekaju, sad će da traže para, a ono nisu još ljudi bili navikli da daju, pa im to malo teško. Hoće ljudi da vide da ne daju, žao im da daju. A ono kad prođe malo, kad počnu da daju, oni posle jedva čekaju da neko dođe da traži para. Pa oni dođe, pa nekad neće da tražu para, pa kaže, da vas obradujemo, noćas nećemo da tražimo para. A ja vas da obradujem, da ako Bog da inšala noćas hoćemo da tražimo para. Pošto obično bi tamo kod mene u Parizu kad sakupljamo pare, oni pojedini, znaš, kažu, evo ga ova i opet će da traži para. Misleći da će me verovatno zasramiti, a pošto je ovo moj džemat isto kao onaj u Parizu, ja ću isto tako slobodno da se ponašam i hoću da tražim para. Tako da ako Bog da noćas inšala imate priliku, da ne znam kolika je ta cifra tamo, nebitno, da to sakupimo, da me ne bi mučili da dolazim opet. Jer dok se to ne sakupi, ja odustat neću. A još jedno, posebno u ovim danima meseca Ramazana, velika je prilika da se sevap umnogostruči. Vidite sad, kad bi nam neko ponudio da radimo 3. smenu, da će nam dati umjesto 100 eura dnevnicu, da nam dadne 300. Svi bi potrčali da radimo 3. smenu. Ili da nam ponudi 1000. Onda bi se, mislim, izubijali ko će prvi i za kog će biti mjesto da radi. A imamo priliku da zaradimo od 10 do 700 puta i više, pa još pomnožite Ramazan, pa još pomnožite ako bude dobra noć večeras, pa pomnožite, pa vidite koja je to vrijednost. Suština toga je da činimo dobro. I mi moramo voditi računa o tome, pare, kuće, to su nam samo sredstva. Ako se zamijeni prava vrijednost u odnosu na lažnu, vidite šta se dešavalo u Turskoj sad, kada su počeli kititi unutra plafone, kupatila, a temelje zgrade su ostavili bez armature. Vidite kakve su posledice bile, katastrofalne. Ja moram ovdje reći 2 stvari koje me posebno vežu za ovaj džemat. Prva stvar je ime. Vi znate da je muftija Rahmetli bio veliki borac. I vi kako ste krenuli, obično kažu da ime će biti, da će neko dijete kad se rodi biti onako kako mu ime damo. Pa prema onome što ja vidim, vi stvarno i opravdavate to ime koje ste dali ovom džematu. Druga stvar, za ovaj džemat sam saznao na najlepšem mjestu koje postoji na ovoj zemaljskoj kugli, a to je u Medini, u gradu Božijeg poslanika. Evo vidite sudbine, ovdje smo blizu i ja doznam u Medini da postoji džemat u Mecu. Tako da ako Bog da inšala ne smijemo ispustiti ovu priliku da uradimo dobro, mi koji prvi budemo uradili temelje, svi oni drugi će imati sevape, ali manje.
Imamo kroz istoriju mnoge prilike i mnoge primjere da vidimo i mogu vam reći da, pošto prilično poznajem nas Bošnjake, da mi smo možda, hajde da ne preteram, ali najbolji narod. Imamo jedan mali problem, nekad ne znamo da stavimo granicu između dobra i naivnosti. Samo to, Bošnjaci su u zadnjih 30 godina, svjedočim vam kao narod, koji bez jake države iza, kojeg niko nije pomagao, došli sa koferima ovde u Evropi i napravili najviše vakufa. Možemo izuzeti braću Turke iza kojih stoji država, ali kao narod napravljeno je preko 200 džemata, ne znam, milionske sume vakufa su. Uporedo su pravili i svoje kuće, ali to moramo nastaviti. Mi moramo biti svjesni da moramo raditi malo i za ahiret. I moramo minimum imati svijesti da 1%, 99% možemo računati za dunjaluk, za porodicu, za ovo. Ako nismo 1% sposobni da odvojimo, onda nešto s nama nije u redu. 1% za nešto što ćemo uživati večito. Ja sam čuo da vi ovdje imate svi stanove, kuće, većina vas, pa ako možemo platiti jedan stan, ne znam, 200-300 hiljada, 1% nije puno, od 100 eura da date 1 euro, od 100 hiljada 1000, od 200 2000, to je opet 1%. I ako je 2000, to je 1%. I prema tome, ako budemo imali svijesti toliko, ja ne sumnjam da će ovo brzo se kupiti i ovo samo, predsjedniče, ja mislim da je samo zagrijavanje. Ja videći vas računam, ako Bog da, inšala, da ćete vi biti nosioci islama, islamskih centara u ovoj regiji i ovo je samo za zagrijavanje, da će ako Bog da uskoro biti mnogo više. Imam potrebu da kažem još 2-3 riječi, pošto imamo našu ulemu koja je kompetentna da govori o islamu, pa da ne bi oduzimao puno vremena, ali samo da kažem par riječi. Mi ćemo moliti za sve one koji budu dali manje ili veće količine novca. I nemoj niko da se stidi, Allah zna naše mogućnosti, može biti nečije više 10 eura nego nečija 1000. Ja to kroz rad u Parizu sam svjedok toga da smo imali djece koja u Mektebu donose svoje kase, koja daju po 10 eura, po 50, po 100 eura. Imam primjer jednog studenta koji je trebao kupiti patike i kad sam vidio u kući, patike su mu isijepane, on je ostavio 2 mjeseca kasnije, a doje 50 eura u džematu. Imali smo primjer udovice koja donosi 5000 eura, koja to ne znam koliko dugo je sakupljala. Imali smo primjera biznismena koji su davali nekoliko stotina hiljada. Imali smo primjera radnika koji su davali desetine hiljada. I za sve njih i koji daju manje i veće sume ćemo moliti. Molit ćemo i za one koji budu pomagali, pričali, radili, dovodili ljude, agitovali, molit ćemo i za njih. Molit ćemo i za one koji budu ćutali. I to je vid pomoći. I samo da prenesete, ne sumnjam da ovdje ima takvi, da prenesete onim koji nisu ovdje, pa ne daj Bože budu razvaljivani. I za njih ćemo upućivati dovu, a znate kakve su dove. Tako da ja ne sumnjam kad ste se vi okupili u ovolikom broju, da će ovaj projekat, ako Bog da, brzo uspjeti i da ćemo mi vrlo brzo doći na otvaranje i da ćemo se svi zajedno radovati.
Ja ne bih vam oduzimao više vrijeme, volio bih da vas još jedan put poselamim, pa eto, da poselamim našu ulemu i da se svima iskreno zahvalim. Esselamu alaikum. Zahvaljujem našem predsjedniku. Sada bih pozvao glavnog imama Islamske zajednice Bošnjaka u Francuskoj, imama džemata Strasbourg, profesora Israt Efendiju Dačić. Ujedno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Braćo i sestre, uvažena ulemo, poštovani predsjedniče džemata, članovi odbora, poštovani prisutni, u ovom Mubarek danu, sada već polako prilazimo Mubarek noći, kada se primičemo najodabranijem vaktu u Ramazanu, kada se dove primaju, iftarskom vaktu, koristim priliku da vas sve srdačno poselamim. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. I da izrazim svoje posebno zadovoljstvo i posebnu zahvalnost uzvišenom Allahu dželešanuhu, što me je počastio da večeras budem u najodabranije društvo. Ovo večeras ovdje je najodabranije društvo za večeras ovdje u ovom gradu, u ovom mjestu gdje živite. Braćo i sestre, vi znate da su Bošnjaci drugi narod, što bi se rekla, ako tako smijem kazati, u povijesti čovječanstva koji je najviše raseljen. Znate da smo kao Bošnjaci posebno velika dijaspora. Ono što posebno za ovu priliku hoću da spomenem, da se fokusiramo na bošnjačku dijasporu ovdje u Francuskoj. I ovom prilikom i svakada, kada god je to prilika da se kaže, zahvaljujemo ovoj državi što je prihvatila naš narod, posebno u momentima kada nam je najteže bilo za vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu, kada je naš narod dolazio ovdje i priznaćete da nas je ova država lijepo prihvatila. Hvala im na tome, jer je naša ljudska, mu'minska, vjernička dužnost da budemo zahvalni ljudima koji čine dobro. Ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni Allahu. To je po našim islamskim kitabima, čitalima jako važno. Zašto sam ovako napravio ovaj uvod, braćo i sestre? Nismo mi prva dijaspora koja je iz Bosne došla u Francusku, nego su Francuzi prva dijaspora koja je došla u Bosnu. Pa kada ste u prilici da učinite dobro djelo, pa makar neko koljeno, ne znam na koliko stotina koljena, to dobro se vrati. U srednjem vijeku, u vrijeme krstaških pohoda, odavde je jedna dijaspora preko Italije došla do Bosne. Heretici, Katari, jedna prilično velika skupina ljudi. Došli su u Bosnu i prihvaćeni domaćinski. Tada ih je prihvatila Bosanska crkva.
Vjerujem da veliki dio i Francuza, ali i nas Bošnjaka ne zna za ove podatke. Druga stvar, braći i sestre, ovo kada smo u prilici da radimo ove Mubarek projekte koji su nam veoma važni, ali veoma važni. I kada smo u prilici da naša ulema iz Bosne dolazi ovdje u Francusku da vidi gdje je taj bosanski, bošnjački narod, da znate još nešto. Prvi misionari nisu iz Bosne došli u Francusku, nego iz Francuske su dolazili u Bosnu. Krajem 19. stoljeća, da znate da je jedna skupina misionara iz Francuske u Delibeševo selo kod Banja Luke došla i tamo napravili samostan. I to je jako dobro poznato onima koji poznaju Bosnu i historiju Bosne. I dan danas to postoji. Ti misionari su itekako širokogrudo prihvaćeni u Bosnu. Naši misionari, naša ulema, vi ste misionari, svako za sebe, svaka naša porodica je danas ovdje u Francuskoj i mi misionarimo o našoj vjeri, kulturi, običaju i tako dalje. I hvala Bogu, lijepo smo prihvaćeni. I to neka čuju, da znaju da mi znamo za to i da smo zahvalni na tome. Dalje, braćo i sestre, u vrijeme Osmanskog carstva, dok su vladali Bosnom, prvi konzulat koji je otvoren na području Bosne u Travniku je francuski konzulat. I da znate, do 1850. godine to je bio jedini strani konzulat na tom području. U Drugom svjetskom ratu vi znate da su naši Bošnjaci po imenu i prezimenu u gradu Villefranche dali svoje živote za ovu državu. I znate kako su to platili? Veoma skupo. To ova država zna. Sve iako nedovoljno istražuje historiju Bošnjaka i na ovim prostorima, pogledajte kako gospodar vraća, kad dobro učinite, dobro će da se vrati ako Bog da inšala. E sada, zašto sam vam ja ovo sve ispričao? Braćo i sestre, ovo su važni momenti za dobre odnose, za dobru saradnju, za lijep, lahak, rahat, ako Bog da, koliko je to moguće na dunjaluku, život i ovdje gdje živi naš narod. Što bi se reklo, nek se zna da nismo ni mi repa bez korijena. Da su naši pradjedovi znali činiti dobro djelo, dobra djela, da su naši djedovi i očevi znali činiti dobra djela i da mi znamo kad to treba da učinimo dobro djelo. U Francuskoj, prema podacima ambasade Bosne i Hercegovine u Parizu, živi 35.000 Bošnjaka. Ja lično vjerujem da nas ima više. Vi znate da na području ove države imamo 10 džemata, uključujući ovaj vaš džemat koji je u fazi formiranja. Još nešto hoću da vam kažem prije nego li
izvučemo zaključak iz svega ovoga zašto sam sve ovo i rekao. Imam podatke za 9 džemata koje imamo od ranije. Uspjeli smo da u tih 9 džemata, braćo i sestre, vi znate šta za nas znače džemat, džamija, vakuf i tako dalje. Do sada smo uspjeli da registrujemo 1200 familija koji su redovni članovi u 9 džemata u Francuskoj. Ako su tačni podaci da nas ima 35.000, vjerujem i više, mnogo više, šta nam je sa ostalim narodom? Gdje su nam ljudi? Gdje su nam porodice? Gdje je taj naš narod? Šta je to sa našom dijasporom? Da li smo učinili dovoljno truda i napora da iako smo u dijaspori se ne pogubimo? I još nešto, braćo i sestre. U životu na ovom svijetu, osim vjere u Gospodara, ne postoji ništa vrijednije, niti veće obaveze za nas nego naše porodice. I kada bi nam neko ponudio neku dunjalučku cijenu da kaže, slušaj, samo jedan dan zdravlja tvog djeteta ili ne daj Bože neke nesreće ili ne daj Bože neke tuge, ne daj Bože nešto. Koliko bi to dunjalučki moglo da se procijeni, da se kaže, to ima neku vrijednost? Nema dunjalučke cifre. Hoću kazati, nakon vjere u Allaha najveća obaveza nam je porodica. I nemoj da učinimo pogrešan postupak u životu koji će da košta naše porodice ovdje gdje živimo. Braćo i sestre, pored roditelja, za naše porodice najsigurniji krov, najsigurnija adresa jeste džamija ili džemat. Pogotovo za nas koji živimo ovdje, gdje nisu više sarajevske, pazarske, travničke, ne znam koje čaršije, gdje svaki sokak ima džamiju, ezan, munaru, gdje ga poziva ezan na namaz i tako redom. Ovdje toga nema. Dajte da uradimo ono što je do nas, za naše dobro. Ovi mladi ljudi, ovi vaši odbornici, članovi odbora, predsjednici i tako dalje, ja sam ih odnedavno upoznao, mladi su to ljudi. Da ne postoji ni jedan drugi razlog, a na hiljade tih razloga, a ovaj što ću ja spomenuti je najmanje bitan, ali je bitan. Oni su se odvažili kao mladi momci, mladi ljudi, porodični ljudi, ali mladi su. Da ispred vas, nas, stari, grade džamiju, džema, da nas pozivaju, hajde braćo, da zajednički Allahu robujemo. Umjesto što su mogli, kako su mladi i lijepi, pa Boga mi dobro se i financijski solidno situirali, mogli bi Instagram da šaltaju i da ovako budu malo u trendu selfie i da žive svoj život. Braćo i sestre, da ne postoji niti jedan drugi razlog, ove mlade ljude nam je obaveza u ovoj ideji da pomognemo, da podržimo zajedno. Biće hajra ako Bog da, biće hajra ako Bog da svima. I još nešto, završavam za ovu priliku. Ovdje gdje živimo
postoji opasnost od asimilacije. Ali postoji dobra šansa koju mnogi nemaju, a to je integracija. Morat ćemo sa našom omladinom, sa ovom djecom, sa ovim mladim ljudima da se temeljito, uljudno, pismeno, hrabro, dostojanstveno integrišemo u ovo društvo, u ovu državu, da budemo pravi ambasadori Bosne, Bošnjaka, naše vjere, naše kulture, našeg običaja, naših porodica, naše časti, našeg dostojanstva, da ovi ljudi zajedno sa vama, sa nama, budu reprezenti toga što mi jesmo, da se ne postidimo odakle smo, ali i da ne odskačemo od ovog društva i ovih ugođaja u koje živimo ovdje. Nismo se mi baš džaba zadržali baš ovdje, valja to priznati. Nismo mnogi išli prema Turskoj, niti prema Saudijskoj Arabiji, niti prema nekim tamo muslimanskim državama gdje ima munare, gdje su ezani, nego hoćemo gdje otprilike koliko je to makar, koliko je na dunjalučka pravda. Hajmo tamo gdje svako ima istu šansu. Našem narodu samo treba dati pravu šansu, jednaku šansu. I ako Bog da, vidjet ćete svijetla obraza i ovog i budućeg svijeta. Allah vam dao svako dobro, živi, zdravi bili. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala, Isa Efendija. Prije nego što nastavimo dalje sa programom, ja bih samo da vas obavijestim o nečemu. Mi smo najavili dolazak doktora Hafiza Kenana Efendiju Husića. Kenan Efendija se nalazi trenutno u Cirihu. On je danas poletio iz Sarajeva, međutim zbog kašnjenja aviona iz Bosne nije stigao na red koji je išao iz Ciriha za Luksemburg. Tako da Efendija se trenutno nalazi u Cirihu i pridružuje nam se večeras negdje oko pola 11 do 11, tako da ja vas zamolio da ostanete, da se družimo sa našim profesorom. Sada ja bih samo ukratko želio da vam predstavim projekat Prostorija. Evo, to je taj, kao za onih koji ne znaju, to je taj objekat koji mi namjeravamo da kupimo. Što tiče ti neki općih specifikacija objekta, on se nalazi nadomak Vakfija u mjestu koje se naziva Solni. To je otprilike tu, to je jedno malo mjesto, vjerojatno znate o kojem mjestu se radi. Površina objekta je 1560 kvadratnih metara. Kao što vidite u granicama ovim crvenim linijama, to je to je objekat i zemlja koja dolazi uz objekat. Na prvi pogled radi se o velikom potencijalu, radi se o dosta prostora koji pruža dosta mogućnosti. Površina objekta, znači površina samog objekta je 450 kvadratnih metara, radi se o jednoj prostoriji koju ćemo mi za malo pomoć da adaptiramo za naše potrebe. Ono što je najbitnije, objekat je postoji zemlja oko objekta koja nam pruži, imamo svoj parking. Ono što je isto jako bitno za objekat jeste da je izoliran od naselja, tako da garantuje nam privatnost i diskreciju koja nam je potrebna kao džematu i koju mi trebamo da imamo da bismo u miru i granatu organizovali naša druženja i naše aktivnosti. Tako da što tiče tog aspekta, ovo je jedna velika prednost koju ovaj objekat pruža, znači diskrecija, privatnost, parking mjesta i mi ćemo biti rahat, drugi ljudi, neće biti komšija koji će se žaliti na buku, neće biti komšija koji će se žaliti iz nekih
neki 10 razlog. Što tiče unutrašnjeg objekta, kao što vidite, radi se o jednoj velikoj prostoriji, tako da mi imamo mogućnost da ga adaptiramo prema našim potrebama kako nama odgovara. Evo vas pogledajte slike. Šta mi predviđamo ovom objektu, ono što je najbitnije, da imamo mjesto na kojem možemo održavati molitve, te kultne vjerske aktivnosti, tako da planiramo jednu veliku salu za namaz. Zatim, naravno, bitno nam je da imamo biblioteku, da imamo učionicu, da imamo prostor za rekreaciju, jer taj objekat treba prije svega da bude jedan centar gdje će naša omladina i mi odrasli da učimo, da se družimo, da se zabavljamo, mjesto koje će biti prvo, koje će nam pasti na um kad imamo slobodno vrijeme. Zatim, naravno, tu i planiramo administrativni biro, što je bitno za administrativne poslove, kafeterija za rad, ugodna druženja, renisanje, abdestana, prostor za našeg imama, za našeg efendiju. I naravno, jer u sklopu svega toga cilj nam je da pružimo ono što nama treba, jer da tiče kad su pitanje vjerski obredi, namazi, džume, ramazanske aktivnosti, jer imamo ovaj prostor u Marliju, svi vidimo koliko šta znači imati prostor, šta znači imati mogućnost da se skupimo na jednom mjestu, da se organizujemo onako kako mi želimo. Naravno, Bajrami i Rečani. Tu su naravno što je bilo bitno za našu omladinu, edukativno, pedagoški savjet, zadržaj, vjerski i mekterska nastava, učenje supara, Korana, halke hadisa, predavanje i sve ostalo. Nakon duhovnih i nekih edukacije imamo ti svjetovni časovi bosanskog jezika, časovi istorije, časovi kulture. Bitno je da naša omladina da zna šta su njihovi korijeni, njihovo porijeklo, dakle oni potiču, koja je njihova istina, koji je njihov identitet. I mi nastojimo da, kroz te aktivnosti da im pružimo odgovore na ta pitanja. Tu su ih svakako kulturološke manifestacije, dani otvorenih vrata, promocije knjiga, održavanje istorijskih bitnih datuma, jer sve što ulazi pod kulturološki aspekt. Jer dolazimo do tog glavnog pitanja. Mi trenutno imamo 120 članova, stanje budžeta je imamo skupljeni oko 145.000 eura. Cijena ovog objekta je 255.000 eura plus troškovi notara koji iznosi 19.240 eura. Znači nama otprilike treba nekih 100 plus, moramo računati troškove obnove, tako da imamo neki početni budžet. Mi smo sada završili, ja bih pozvao našeg uvaženog zikreta Efendi Mustakića da nam se približi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وإما الله سبحانه وتعالى نكي الصلوات صلى الله وصديق محمد عليه الصلاة والسلام. A zatim Allahu subhanahu wa ta'ala se zahvaljujemo koji nam je omogućio da se
okupimo na ovom mjestu radi ovog mubarek čina, radi najljepše stvari na kojoj čovjek može da bude pozvan i da bude ugošćen i da bude uvažen, a to je donatorsko večer u kojem se prikupljaju sredstva za kupovinu prostora koji će da bude Allahova kuća subhanahu wa ta'ala. Nema sumnje da je ovo jedno od najvećih počasti za čovjeka u životu na ovome svijetu. I zbog toga blago onima koji su pokrenuli priču ovoga džemata ovdje u Mjecu, a zatim blago vama koji ste večeras ovdje i koji ste se odazvali na ovaj mubarek skup. I zaista je ovo velika počast. Nije mala stvar da Allah subhanahu wa ta'ala od toliko Bošnjaka ovdje u Mecu odabere nekog od nas da budemo ovdje kako bismo dali svoj doprinos kada je u pitanju kupovina prostora koji će biti Allahova kuća. I zato vjernik koji u ovoj poziciji, vjernik i vjernica bez razlike, jer ovdje, hvala Bogu, na zapadu para imaju i ljudi i žene. I u tome skoro da nema razlike, stoga ovdje na samom početku podsticaj sestrama da pripreme svoje novčanike ko Bog da inša. Dakle, velika je počast od Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo na ovom mjestu ovdje radi kupovine prostora koji će biti Allahova kuća. I zato vjernik i vjernica treba da budu ponosni zbog toga, da osjećaju ponos, a nikako da im je teško. I zato ne smiješ nikada sebi ne dozvoliš da osjećaš tegobu na ovakvim skupovima i da ti bude teško zbog toga što si tu i što treba nešto da udjeliš za sebe. Već treba da se smatraš privilegovanim. Od koga? Prije svega od Allaha, koji te je odabrao da dođeš ovdje da daš svoj doprinos za kupovinu njegove kuće. I ovo je zaista velika stvar. Zbog toga je mnogo važno na samom početku da ovu riječ Allahova kuća stavimo na naša srca i da smo svjesni da smo pozvani zbog toga cilja. Dakle, pozvan si večeras ovdje, ja i ti, da učestvujemo u kupovini objekta koji će biti Allahova kuća. I ovo nije moje i tvoja kuća. I ovo nije kuća nečija privatno, nikakvog džematskog odbora, nego je ovo Allahova kuća subhanahu wa ta'ala. E sada neka svaki od nas, svaki prisutni, neka izmeri u svom srcu koliko mu je stalo da učestvuje kada je u pitanju kupovina Allahove kuće. Drugim riječima, koliko to Allahova kuća ima kod nas vrijednosti, koliko mi imamo ljubavi prema toj Allahovoj kući, u toj mjeri ćemo se odazvati kada je u pitanju ova akcija za kupovinu Allahove kuće. I uzvišeni stvoritelj Allah u Kur'anu Kerimu, kada govori o udjeljivanju, u jednom od kuranskih ajeta se obraća na poseban način pa kaže: Men zellezi yuqridu Allaha qardan hasanan feyudaifahu lehu ad'afan kathira. Ko je taj ko će Allahu dati u zajam? Kad poziva meni i tebe da udjeljujemo, kaže, ko je taj ko će Allahu dati u zajam?
i kad god budeš pozvan da udjeliš na Allahovom putu, imaj ove riječi ispred sebe. Jesi li ti taj koji će Allahu dati u zajam? Ako bi se desilo da dođe neka ugledna osoba sad ovdje, neki privrednik koji ima mnogo novca i traži ovdje od tebe, kažeš mi dati u zajam 5.000, da ti vratim isto, ništa više, samo da ti vratim isto 5.000, mnogi od nas bi se takmičili ko će prvi da mu pozajmi. Zbog čega? Zbog toga što je to neka ugledna osoba koja je privrednik, koja ima svoje poslove, pa će mi možda neki posao nekad dat, hajde da mu izađem u susret da mu pozajmi. I svi bi se utrkivali ko će prije, ako bi imali. Kako je onda kada je u pitanju, kad gospodar nebesa i zemlje Allah traži od nas i kaže koji je taj ko će Allahu dati u zajam? Ima li ovdje robova? Ima li ovdje među nama ljudi koji su spremni da Allahu daju ovdje večeras u zajam, da se prikupi ovo što treba da se prikupi, a da nam Allah svima nama mnogostruko vrati? Ja sam ubijeđen na osnovu onoga što se radilo ovdje u proteklih godinu dana i na osnovu onoga što smo čuli, što se već sakupilo, da ako Bog da inšala ovdje ima takvih robova i ne bi smjelo da nam se desi nama ovdje večeras da izađemo iz ove prostorije, da Allah od nas traži tu pozajmicu da izađemo odavdje da nismo pozajmili. I to bi bila velika sramota i bila bi velika bruka svakog od nas ko ima, a odavdje izađe, a Allahu nije pozajmio. I zato vjernik u ovim trenucima treba da je svjestan Allahovog nadzora. Allah nas u ovome trenutku vidi, Allah u ovome trenutku sluša ovo što mi govorimo. Allah zna naša srca, Allah zna naša imovinska stanja, koliko možemo i koliko smo mogućnosti. Jel nas stid od Allaha da izađemo odavde, a možemo, a da mu ne damo u zajam? I drugovi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u najtežim bitkama su govorili jedni drugima: zar vas nije stid od Allaha da pobegnete sad s bojnog polja ovdje, a Allah vas gleda? Zar vas nije stid da okrenete leđa neprijatelju, a Allah nas gleda? Također i mi ovdje ne smijemo sebi da dozvolimo da izađemo odavde, a okupili smo se radi ovoga cilja, a da ne prikupimo ono što fali večeras, inšallahu ta'ala. Iako će tu biti dosta troškova poslije toga, ali ono koliko je potrebno da se ovaj objekat kupi. I da na taj način Allahu subhanahu wa ta'ala damo zajam, pa da nam Allah mnogostruko vrati. Najbolji primjer kad je u pitanju udjeljivanje na Allahom subhanahu wa ta'ala putu su svakako prve generacije muslimana. I ko želi da čita čuda kada su u pitanju udjeljivanje prvih generacije, neka se vrati malo samo i neka pročita nešto iz njihovih životopisa. Kako su se oni ophodili prema udjeljivanju i kako su se oni ophodili prema nagradama i prema motivaciji poslanika alejhi salam, za koje je on garantirao džennet. Jedan od tih primjera poznati je primjer Omera radijallahu anhu. I ove primjere ne navodimo da bi neko ovdje od prisutnih slušao ili ne slušao, da mu na jedno uho uđe, na drugo izađe. Zbog toga vas molim za dodatnu koncentraciju. Ova braća koja su dijelila sad hranu malo su nas omeli kad je u pitanju ovaj govor, inače ne volim da se kreću konobari dok se govori, nego da ostanu na svojim mjestima. Jer nam nije cilj ovdje formalno da govorimo, nego nam je cilj da probudimo prije svega ja svoje srce, nakon toga i vaša. I lično mi smeta kretanje konobara dok se govori o ovako važnim stvarima. Ovo su izuzetno važne stvari da su mnogo preče od iftara. Nema potrebe da iftarimo večeras uopće. Uopće nema potrebe. Donesite nam hurme dvije, donesite nam čašu vode i mi smo završili naš posao. Ako ovo odradimo ovdje. Ako ovo odradimo ovdje, da bude ne znam ti šta, nećemo izdati zato. Zato dodatno se skoncentrišite na ovo čemu ćemo govoriti.
i razmislite o ovim riječima i uvijek sebe stavite u taj položaj. To je cilj. Nije cilj pukog citiranja, nego je cilj da čovjek u ovim stvarima stavi sebe u tu situaciju. Primjer Omara radijallahu anhu. Poslanik alejhi selam je pozivao muslimane da udjeljuju na Allahovom putu kao što mi pozivamo večeras ovdje. Pa je on donio pola svojeg imetka. I rekao mu Allahov poslanik: Omere, šta si ostavio svojoj porodici? Kaže, još ovoliko. Donio sam ovoliko, a njima sam ostavio još toliko. To jeste pola od cijelog imetka kojeg ja posjedujem. Ja sam donio da udjelim na Allahovom putu, a polovinu sam ostavio svojoj porodici. I smatrao je da će na taj način da pretekne Ebu Bekr radijallahu anhu. Vi sad ovdje kad čujemo ja i vi, da je neko od drugog Allahov poslanika donio kad je bio pozvan pola imetka da udjeli, normalno bi bilo da svaki od nas sad razmišlja o tome koliko imetka ima, a koliko je donio da udjeli, a koliko je namijetio da udjeli. Je li to 20. dio, je li to 30. dio, je li to koliki je to dio? On je donio pola. I smatrao je na taj način da je uradio nešto u čemu ne može niko da ga pretekne. Ja sam donio pola i smatram niko ne može da pretekne. Možda neko od vas ovdje večeras imao nijet da da 5.000 € i misli ne može niko da ga pretekne. Međutim, možda ima robova koji hoće da ga pretekne. I oni kojima je Allah dao treba da pretekne. I tako su radili ashabi. I to nije pogrdno, već je to pohvalno. Pa je dao pola imetka i smatrao ne može niko da ga pretekne. I misleći na Ebu Bekra radijallahu anhu, pošto mu je on bio takmac i oni su se takmičili ko će više i tako vjernici treba da rade. I ne treba vjernik da kaže vole ja ću danem 100 € i baš me briga, nego se takmičiš. Radi Allah se takmičiš. Kao što su oni takmičili, ne radi ljudi nego radi Allaha. Zanijetiš da se takmičiš radi Allaha. Kažeš, radi Allaha neće ovdje večeras imati osoba koja će moći dati više nego ja. Ako imaš, ako nemaš, Allah te ne duži. Ali ako imaš, treba da god da zanijetiš. Pa je došao Ebu Bekr, donio cijeli svoj imetak, sve. Sve. Ne 1.000 €, ne 1.500, ne 2, ne 3, a kući mi ostalo još 20. Ne 5, a kući mi ostalo još 50. Ne 10, a kući ima 100.000, 200, pola miliona, ne to. Sve. Cijeli imetak bujro. Kaže, šta si ostavio porodici? Kaže, Allah i poslanik. Alejhi salatu vesselam. Pogledajte ovo ubjeđenje u vjerovanju. Ubjeđenje da će mu Allah subhanahu wa ta'ala to nadoknaditi. Ubjeđenje da čovjek ne može nikada izgubi kad udjeli. Znate li vi čovjeka koji udjeljuje na Allahovom putu da je siroma? Jel nam poznata kao? Neki rob što je bio musliman i muslimanka, da udjeljuje na Allahovom putu je siroma, da se ga zatekli nakon 10, udjelivo, davao i nakon 10 godina zateknete ga nema ni euro. Takav slučaj nije poznat. Nego imate, braću, i pitajte, koji zekijat redovno izdvajaju. Kaže mi čovjek prije neki dan, otkako sam počeo da izdvajam zekijat redovno i ispravno, kako je Allah propisao, svake godine izdvajam više zekijata, to znači imam više novca. Svake godine izdvajam sve više i više. I nemoj slučajno nekom da padne na pamet. Da pomisli, da kaže, ako ja večeras dadnem 5.000 €, ako ja večeras dadnem 10.000 €, ja ću siromašiti. Nego treba da imaš totalno ubjeđenje, 100%, da će ti Allah to nadoknaditi. A još veći stepen od toga da dadneš i da kažeš, Allah, u meni ovo ne treba na dunjaluku da mi vraćaš uopće. Dao sam 5.000 €, ne treba uopće na dunjaluku da mi vraćaš, nego te molim Allahu da mi vratiš na sudnjeme danu kada mi bude najpotrebniji, kada mi bude najteže. Na danu kada neće čovjeku pomoći ni njegovi metak, ni njegova djeca, niti njegovo potomstvo. Osim ono što je došlo od dobrih dijela. Pa vidimo Omer radijallahu anhu da se takmičio s Ebu Bekrom, što je pohvalno, nikako nije pogrdno. Također, poznati događaj, bojimo se da nam duže, poznati događaj koji se vezuje za bunar Ruma u Medini,
prenosi se da je u Medini postojavao taj bunar koji se zvao Ruma, pa reče poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ko će kupiti ovaj bunar koji je svakako imao pitku vodu? Ko će kupiti ovaj bunar i uvakufit ga muslimanima? I uvakufit ga muslimanima, a da za nagradu ima džennet. Da za nagradu ima džennet. Pa jeste ponuda ovdje. Ovdje sad kad dođe vjernikova ponuda i vjernici isto tako, ovdje je pitanje vjerovanja i pitanje srca. Koliko osoba Allahu vjeruje, to je to. To je temelj. Onaj koji ispuni srce vjerovanjem u džennet, to nema problem. Samo treba da mu se ponudi, kao što je ovdje ponuđeno. Ko će kupiti bunar Ruma, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, da ga uvakufi muslimani nisu imali mogućnost da koriste tu vodu, jer je, kako se spominje, bio vlasništvo jednog Jevreja. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nudi ovu nagradu. Prije poslanikovog dolaska uzimanje vode je bilo naplaćivano. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponudio vlasniku toga bunara ovu ponudu. A on odgovori, kaže: Allaho poslaniče, meni je to jedini prihod. Kaže, ja to ako budem uradio, ja nemam od čega da opskrbim svoju porodicu. Pa je to čuo Osman radijallahu anhu i kupio ga za 35.000 srebrnjaka. Tada je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kazao mu: i da li meni obećavaš ono što si njemu obećao? To je suština priče. Da li meni obećavaš ono što si njemu obećao, to jeste, obećavaš li meni džennet kako si njemu obećao? Ako ovaj bunar kupim i uvakufim, kaže obećava, kaže uvakufim. On je vakum muslimanima, pa ga i uvakufio. Dakle, sam. I nije gledao, ima neko drugi. Hoće neko drugi. Možeš li ti? Hajde sad čekam koliko će onaj tamo da da. Hajde sad čekam koliko će ovaj da da. Pa ako on da 1000 eura, nije ni meni sramota 1000. Nema te priče. Ovdje on ne pita nikog, ima imetka i on daje onoliko koliko on može. Zbog toga i u ovim situacijama ovdje. Ako ima robova da imaju imetak, kupi sam. Kupiš sam. I znate li da ima takvi situacije dole na našim prostorima? Znate li to? Da ljudi kupe plac, izgrađuju džamiju, obezbeđuju sva sredstva. Ne brane nikom ko želi da učestvuje, jer je to sevap, ali ne otraže ni od kog ništa. Sami to pokrivaju. Kao što je ovdje Osman radijallahu anhu sam pokrio taj trošak i uvakufio i poslanik sallallahu alejhi ve sellem garantovao džennet. Također bilježi Ibn Šihab Zuhri da je Osman radijallahu anhu po jednoj predaji udijelio 940 kamila i 60 konja za vojsku u teškoći koja se spremala za pohod na Tebuk. Inače, taj pohod bio izuzetno težak. Oni koji su čitali malo životopis poslanika sallallahu alejhi ve sellem znaju da je izuzetno bio težak taj pohod. Zatim je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i donio 10.000 zlatnika. Dakle, 940 kamila, 60 konja, 10.000 zlatnika ispustio pred poslanika, ali za jedan čovjek. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo one zlatnike kroz ruke i rekao: nakon ovoga Osmanu neće ništa naškoditi. Nakon ovoga Osmanu neće ništa naškoditi. I ima velika mogućnost kad ti udijeliš i daš, da nakon toga tebi i tvojoj porodici ništa ne naškodi, nikad u životu do kraja života. A mi to ne znamo, to je u Allahovim rukama. I Allah je to dao Osmanu radijallahu anhu. Također primjer Ebu Talhe, evo uskoro završava. Od Enesa se prenosi da je Ebu Talha imao najviše palmi među Ensarijama. Imao jedan poseban palmovij kojeg je volio, kroz kojeg je imao izvor pitke vode. I poslanik alejhi salatu vesselam imao običaj da dođe da se tu napije. Alejhi salatu vesselam. Pa kad je čuo ovaj Ebu Talha da je Allah objavio kuranski ajet: "Len tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun",
nećete postići dobročinstvo dok ne udjelite od onoga što vam je najdraže. Nećete postići dobročinstvo dok ne udjelite od onoga što je najdraže. Pa je ovaj Ebu Talha došao poslaniku, ali sa strane kazao: Allah poslaniće, imetak mi je drag i najdraži dio mojeg imetka je ovaj palmovik koji se zvao Bejruha. To mi je najdraže i želim to da udjelim na Allahom put, to mi je najdraže. Pa ga onda poslanik sallallahu alejhi ve selleme savjetovao da to ostavi i da podijeli svoj porodic. Pogledajte njihov uticaj ovdje Kur'ana na njih. Čuo kuranski ajet, nećete početi dobročinstvo dok ne udjelite onoga što je najdraže. Dolazi i udjeljuje ono što je njemu najdraže. Gleda u svoj imetak. Šta mu je najdraže od imetka? To. Bujrum, evo to. Allah posle. Pa ga je savjetao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da to podijeli svojoj porodici. Također kada su u pitanju supruge. Supruga Talha radijallahu anha kaže: jednom prilikom dođe Talha namrgođenog srca, njen čovjek. Pa ga upita: zašto si namrgođen? Kaže: moj imetak se umnožio, ima mnogo para. Pa sam zabrinut. Pazite ovo. Znači ovdje tad u to vrijeme su imućni ljudi osjećali teret zbog imetka kojeg imaju, a treba siromašnijima. Danas imate ljudi koji su imućni, njima nikad ne padne na pamet siroma bola. Oni su osjećali odgovornost. Ima imetak, osjeća odgovornost. Ima potrebni ljudi koji su potrebni ovog mog imetka. Kaže: bio je namrgođenog lica, zabrinuo se što mu se imetak umnožavao. Pa ga upita: šta te rastužuje? Upita ga supruga. Kaže: imetak koji se umnožio. Kaže: uzmi, podijeli ga svojoj porodici. Pa on zatim pozvao svoju porodicu i podijeli imetak svoje porodice. Pogledajte, žena ovdje muslimanka. Ne da fata čovjeka za džep da kaže: nemoj, ja džam 2000, kaže: nemoj, mnogo je. Hoću da dam 5000, nemoj, nego 500 je tasta, šta ćemo mi, gdje ćemo mi, kud ćemo mi, sad će odmor za 2 mjeseca, draže da da za odmor 5000 nego da da za Allahovu kuću 2000. To ne sve muslimanka tako da se ponaša, nego treba da bude poput 2 muslimanke. Kad se zabrinuo njen čovjek zbog imetka, kaže: pozovi svoju porodicu, podijeli to, da se rasteretiš. I poznato je bilo u vrijeme poslanika alejhi selam da je poslanik kad bi pozivao da se udjeljuje, obraćao se i ženama također koje su imali imetak. Pa je ovako pozivao kao što mi pozivamo, i onda bi žene skidale zlato, srebro, šta bi imale. Ako nema imetka, skine svoj ono zlato što ima i dan Allahu putu subhanahu wa ta'ala. I žene su u tim stvarima učestvovale. Zato žena treba da bude čovjeku u stvarima podrška. Nikako da ga povlači nazad, nego da je drago ako se njen čovjek odvaži da dadne što više na Allahov put, da se ponosi što ima takvog čovjeka. A kamo li da ima čovjeka koji mi je žodi zvati 100 eura, bolan? To treba da je stidi tebi njega. A s druge strane, ako imaš čovjeka koji se odvaži pa hoće da da na Allahov putu, treba ti bude drago. I da kažeš: hvala Allahu koji me počastio s čovjekom koji zarađuje halal, izdvaja halal, i nadamo se džennetu ja i oni zajedno sa svojim djecom. I mnogo drugih primjera kada su u pitanju prijašnje generacije, da ne nabrajamo više, da ne komentarišemo, staćemo tu. Dakle, to su najbolji primjeri kad je u pitanju udjeljivanja na Allahov put, koji su najbolje shvatili Allahove riječi subhanahu wa ta'ala. Kada bi Allah tebareke wa ta'ala tražio od njih da se udjeljuje, poslanik bi tražio od njih da udjeljuju. I udjeljivanje može da bude i javno i tajno. I ispravno je da kad se od nekog traži da udjeljuje javno, da izađe javno, a da svoj nijet ostavi između njega i Allaha, da svoj nijet čisti. Ako imaš priliku da izabereš, onda je bolje čovjeku tajno. Ali ako se traži javno, daje se javno. I to nije ništa pogrdno. I tako je radio poslanik alejhi selam. Kad bi mu trebao novac za neko od bitaka, on bi se popeo na mimber i ljudima bi govorio vrijednosti udjeljivanja, pa bi ljudi donosili, javno bi donosili. Zato nema smeti i ovdje da čovjek iščisti svoje srce sa Allahom, svoj nijet, i da izdvoji javno onoliko koliko je mislio da izdvoji. Mi smo čuli da je za ovaj projekat potrebno još neki, koliko vešano 1000 eura, 110, 20.
120, malo skromnije, 120.000 eura. 120.000 eura. Dakle, ako Bog da inšala, evo ovdje javno spominjemo prije svega mi koji smo došli iz Luksemburga, došli smo sa jednom skromnom sumom ovdje da pomognemo ovaj projekat, nadajući se da imamo ako Bog da inšala sevapa svi zajedno. Mi smo uspjeli u nekom kraćem periodu, od juče otprilike koliko smo to sakupljali, da donesemo sa sobom neki 23.500 eura. Allaha molimo subhanahu wa ta'ala da primi od svih onih koji su dali svoj doprinos. Mimo toga i mimo ovoga što je sakupljeno, ovdje imamo braću neku koja se dodatno prijavila, koja su svakako učestvovala kao vjerovatno i mnogi od vas. Ali ovdje nije pitanje jesi dao, nisi dao. To čovjek treba da zaboravi. Dao, ne dao. Dao si, daj ponovo. Dao si 2 puta, daj 3. put. Dao si 3 puta, daj 4. put. Pogledajte ovu djecu ovdje koja trčkaraju. Zavisite kako će biti lijepo u džamije ako Bog ne išla, ako budu trčkarali. Ovdje imamo braće koja su još preko toga što su davali, jer nije još pojačali za večerašnju noć. I voleo bi da spomenemo ovdje. Predsjednik džemata Mirnes još 2.500 eura od njega. I ovo je ovako krenulo, Bog za nas će završiti, Mirnese, ja ne znam. Da bude po hajru za početak. Imamo brata Jasmina 2.500 eura. Imamo ovdje Senaida sa 2.300 eura. Imamo Benjamina sa 1.000 eura, njemu smo halalili za početak, pošto ima namjer da se ženi, ako Bog da inšala. Ali ga savjetujem još 1.000 zbog veričeta ženitbe. Edis 1.000 eura. Brat Hajrudin 1.000 eura. Svu mu braću ne znam koliko, voleo bi da ih vidim. Da znam ko su. Ovo je Hajrudin. Allah kabulu su. Almir 2.000 eura. Zaim 2.000 eura. Hasko 5.000 eura. To je ovdje što smo dobili treneru. Koliko smo sad? 42.000 do sad. Trećina. Dakle, posao skoro odrađen. Ovi ostali pred kojima su koverte. Ja ne znam, ja bih volio da znam koliko nas ima ovdje, to podijelimo bratski. Evo, mi smo došli iz Luksemburga i dali smo što smo nanijetili. Mi smo spremni, ako ima ovdje, još koliko nam fali ovo 1000? Ako ima ovdje 80 osoba, mi smo spremni ovdje koji smo došli iz Luksemburga, ja s njima ništa nisam razgovarao, mi smo spremni iz Luksemburga da damo svi još po 1.000 eura i da završimo u priču za večeras. Ako ovdje ima mimo nas, evo nas je ovdje koliko, 2, 4, ove momke da ne računamo, evo nas je 5 ovdje, ako ima još 75 braće ili sestara, svejedno je, po 1.000 eura da završimo ovu priču i da nas ako Bog da inšala Efendija malo raspoložio, pusti situaciju s jednom ilahijom, ako Bog da inšala. Od Mersudina Šehića još 2.300. Imamo li braću, ne bi volio da siđemo dalje dok ovo ne riješi. Znači, može da se podigne ruka. Mora da se podigne ruka. Nas je, znači 5 iz Luksemburga ovdje, treba nam još 75 osoba. Može i više. Ne morate 1.000, ovo je miskinski, ovo je neka ona radnička plata, eto, nešto, a može i više svaka. Murić 1.000. Evo da nam zapiše Jasko da nam neka. Škrin Sabahutin 1.000. Piši nam ovo, lagajnicu. Murić, jel Murić?
Od Murića 1000 isto. Eđevi Kolić 1000 eura. Murić ime. Ahmo Murić 1000 eura. Mašala, jella, ovo do iftara. Ovo je odobrano vrijeme, jella. Mehmed Alija Hođić 1000 eura. Evo javlja se brat jedan ovdje iza, pogledaj. Dvojica braće Amel i Demir po 1000 eura. Amel i Demir po 1000 eura. Mašala, jella, ovo da završimo priču. Škrej Latić Rahima 1000 eura. Škrije Latić Rahima 1000 eura. Mašala, Allah da ukabuli. Mujić Enes 2000 eura. Mašala. Allah da ukabuli. Jalla. Aldin Karađi 1000 eura. Allah kabulu su. Bujrum. Sestre, možete da pošaljete u pismo, samo ime i prezime. Anel Zejnulović 1000 eura. Alen Zejnelović 1000 eura. Fazlija Muratović 2000 eura. Allah kabulu su, Fazlija. Allah nam ne dokradi. Allah nam ukabuli. Da nas sve zajedno vede u džennet. Blago vama. Evo od Haris Obić, jel? 1000 eura. Allah kabulu sam, Haris, Allah ti ne doknadi. Evo, Mithat Delić. Mithat Delić 1000 eura. Allah. Sabahudin 1000. Allah. Jesmo me najavljivali? Ne, nismo. Škrir Sabahudin 1000 eura. Piše se u blagajni. Nemoj nešto zaboraviti, sve ćeš morati svoje džepa poslije. Haris Halilović 2000. Ahmetović Sejid 1000 eura. Sačka, što ovo? Haris Halilović 2000 eura. Murić Damir. Čekaj, ne mogu da popati. Murić Damir. Fejs Damir. A, još, da. Dobro. Samo da nam upiše. Daša, Damir Fezić. 1000. Haris 2000 eura. Haris Halilović je pisan već. Murić Damir 1000, to si upisao. To je Haris Halilović. Haris Halilović upisan. Fuad Spahić 1000 eura. Ovo je Haris isto i on je da Haris ne znam tačno je za hrvatski predsjednik. Haris 7 je Haris ne znam tačno. Upisao sam ja mislim. Idemo dalje. Adisa, sačka sam. Adisa, kako je prezime? Mahmutović. Mahmutović 1000 eura. Mašallah. Elvir Fehratović, jel? Jes Ferhatović. 2000 eura. Jes. Semir Nezirovac 1000 na njega i na roditelje 500. Semir Nezirović 1000 eura. Nezirovac. Semir Nezirović. Nezirovac. 1000 na sebi. 1000 eura od njega i 500 za roditelje. Sačka sam. Esmir Memišević 2000 eura. Semir roditelji 500 eura. Semir Hamidović 1000 eura. Kočar Amel ima 1000 eura i Kočar Amel 1000 eura. Nišić Mersudin 1000 eura. Allah te bolu.
Ahmo Murić, Ahmed Mustić 500 eura. Ahmo, još 1000 eura. Još 1000. Allah te bulu su malo, gdje je Ahmo? Gdje je Ahmo? Allah te bulu su malo. Rosić Elmedin 1000 eura. Više, Rosić. Elmedin 1000 eura. Asmir Zimonić 1000. Fahrudin Husejnović 1000 eura. Maša, 41 učesnik, jel, koliko vam staviti? Još 40.000. Ermin Gluhić još 1000 eura. Još 1000. Allah te bulus. Damir Škrijen 1000 eura. I Ernest Škrijen 1000. Maša Allah. Allah te bulus. Jalla, još 40.000 i to je to. Džemat Strasburg 1000 eura. Allah te bulus. Amir Elmedina Čamavnić 1000 eura. Allah te bulus. Džemat Strasburg 6000. Izvinjam se. Džemat Varić 6040 eura. Može jedan. Kosić Elmedin 1000 eura. Allah te bulus. Kandur Mevlutin 1000 eura. Imam ovdje opcije, to je dosta dobro, da je neko nešto napisao pa prekrižao pa pobjeć. To je mnogo važno stvar. Allah ne je draga. Allah te bulus. Kako se zove služi? Allah te sačuva na lisa. Na lisa je lisa spravo. Maša, Allah te bulus. Bojanović Alo 500 eura. Allah te bulus. Vrijeme je ezana iftara, možete vi da se iftari. Mi smo stvarno zaboravili iftara, ali ne da se posjetiti. Ovako mi je baš lijepo i prijatno. Hvala Allah. Iftari se baš posjetiti. Koristim priliku da vam se zahvalim, da Allah subhanahu wa ta'ala molim da nam podari beričeta, da nam podari što više uspjeha, ako Bog išao to da se uspije, da se opremi onako kako je vama najpotrebnije za vaše potrebe, da vam podari još više beričeta u radu u budućnosti, da vas počasti sa dobrim imamom,
kad ima ovako fini džematlija, Allah molim da podari još boljeg imama i da zajedno što više radite u budućnosti. Ja sad imam nekih obaveza, moram da vas napustim, idem na drugo mjesto. Allah podario svako dobro. Assalamu alaikum wa barakatuh. Prije nego što nam šeji govori, ja bih samo želio da ispred džemata, da nam uručim ovu zahvalnicu za njegov doprinos i njegov trud koji je uvijek je tu otvoren, uvijek je pristupačan, dostupan kad nam zatreba da ga salam nagradi novo svijete šeji. Mjesec nurom ispuni, zvijezde sjajne naniza, u svoj džerdan tanahni, u svoj džerdan tanahni. Kalbi mlađa zagrli, grade slanog snijega, u teb vakuf behram bega, dok zidovi tvoji stoje, nek se softe ilmom poje. O Mostaru ispod brijega, ti uzdahu Mehmed bega, pokraj rijeke smaragdne, neka tješe džennet adne. Bosno moja zemljo drevna, vakuf tvog je okazjena, bajraci sedi na biju, vakifi nad tobom diju, bajraci sedi na biju, vakifi nad tobom diju. Ej ti grade svih vezira, plave vode i nemira, tebe oči voljet znaše, Ibrahima elči paše. Isa beže, Husrev beže, prsa moja aš mi steže, pa mi duša rime pjeva, kroz vakufe Sarajeva. Pa obiđem sve tekije, u akšame jacije, sa uzdahom zikrullah, prošetam do Hanikja, a Hasanom sanak nađe. Vakuf pute dođe oko srca, toplo mi je u haremu Ferhadije. Bacim pogled ka mlađaku, osmijehnem se svom sanđaku, vakifa se sjetim domom, u šeher pazaru novom, na Magribu zemlje naše, Slovaka ispisaše, medreslije u Cazinu, nek su ponos za krajinu. Znanja bašča sa potokom, medresa je u visokom, sretan li si čajan grade, na te rahmet veliki pade. Sarp bijeli oko fesan, zagrebačka je medresa, ime njeno budi
Mihajloviću. Bosno moja zemljo drevna, vakuf tvog je okazjena, bajramci sedi naviju, vakifi nad tobom diju, bajramci sedi naviju, vakifi nad tobom diju. Za moment pažnje, mi bismo sada htjeli da uručimo zahvalnicu prije svega profesoru Isa Efendiju Daciću, džematu, Stratkovskog džemata, za njihovu podršku. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب I sada zahvalnica predsjednik Islamske zajednice Bošnjaka Francuski Šefadović. يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا